Profesori, dragi gosti, svemu ima vreme i svakom poslu pod nebom ima vreme. Danas odlazi generacija maturanata školske 2018-19. godine. Pohađala su 152 učenika. 146 učenika završili su sa uspehom, a 145 učenika su maturirali. 4 učenika su nosioci Vukove diplome, a jedan od njih je proglašen đakom generacije. Svi odlični učenici dobit će na dar knjigu romani Meše Selimovića, a nosioci Vukove diplome dobijaju istoriju Srba. Maturant koji je osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju iz istorije i drugo mesto na književnoj olimpijadi za poneto priznanje đaka generacije nagrađuje se laptopom. Učenici koji su učestvovali na republičkim takmičenjima nagrađuju se knjigama kao i njihovi profesori mentori. Sišli ste na jednoj od životnih stanica pre 3, odnosno 4 godine. Tog septembarskog jutra imali ste 14 i 15 godina. I školsko zvono je zvonilo za vas jače i prodornije nego za ostale. Doneli ste u svojim torbama uspomene. Ostavili ste stare drugove, verujući da niko ne može da ih zameni. U glavi ste imali hiljade pitanja. Opet ste bili prvaci. Opet ste na jednoj od životnih stanica sa koferom u ruci i sećanjima. Kujte. Prekujte zemlju. Stvarajte. I dela vaša nek lepotom i ljubavlju zrače. Poštovani maturanti, dragi kolege, roditelji, mogu vam reći, u poslu direktora jedan od najsvečanijih dana je 1. septembar. A ovaj je jednako i svečan i dužan. Ja vam želim svu sreću, pratite svoju zvijezdu vodilju, radite sve ono što najviše volite, koristite obrazovanje koje ste stekli u našoj školi. Sa srećom i daljem životu. Mome Vukarević. Stalnim i marljivim učenjem u toku 4 nastavne godine sticala si potrebno znanje i sebi ospetavala različite naučne oblasti. Činjena su to bolje od drugih i bilo uzor. Sa tobom bilo je lepo tebi, tvojoj generaciji, tvojim profesorima. To će se pamtiti i pominuti. Danijela Sinić, nastavničko veće ti čestita, verujući da ćeš tako i nastaviti. Mačvanska srednja škola Bogatić, 14. juna 2019. Hvala svima vama koji su ukazali poverenje našoj školi da se ovdje obrazuje.
Srpske republičke sakričenje, nastavničko deće nagrađuje i pohvaljuje Ivanu Stanojčić za učešće na republičkom sakričenju iz Kubanstva. Aleksandru Pavić za učešće na republičkom takmičenju iz Kubanstva. Danijelu Simić za učešće na republičkom takmičenju iz matematike za učenike ekonomskih škola. Aleksandra Manojlovića za učešće na republičkom takmičenju. Ja sam Stefan Glovaković, đak generacije Mačvanske srednje škole. Učestvovao sam na takmičenjima iz književnosti i iz istorije. Bio sam prvi na republičkom takmičenju iz istorije i drugi na republičkom takmičenju iz književnosti. Smatram da najznačajniji parametri za uspeh su rad i jednim dijelom talenat, ali sam talenat nam ništa ne znači ukoliko ne radimo i ukoliko ga zapustimo, ali za vrhunske rezultate potrebno je jedno i drugo da se dopunjuje. Ove školske godine je završilo 145 maturanata kojima su sad podeljene diplome, od toga 21 učenik je završio sa odličnim uspehom. 4 učenika su bili Vukovci. Jedan od njih je proglašen za đaka generacije. Đak generacije nam je Stefan Glovaković. Vukovci su nam Marija Grujić, Nataša Mitrović, Danijela Simić i naravno Stefan Glovaković. Oni su postigli izuzetne rezultate na republičkim takmičenjima. Samim tim su opravdali poverenje koje je njima škola ukazala.